hrvatske vlasti. Sad je prošlo već tjedan dana. Jeste li otkrili nekoga tko koristi na jedan prevaran način pogodnost koju koristi Frka Petešić? Nema je, ne postoji. Nikom nije palo na pamet. Jer je to naprosto protuprirodni blud prema društvu. Nije bilo u mojoj vladi, Boga mi nema ni u Plenkovićevoj, osim ako nisi njegov pajdo, zerman, rođak, susjed ili njegov prijatelj iz Pariza, koji je lobirao za Hrvatsku, u koju se vratio 2011. A lobirao je u kratkim hlačama. Kako je lobirao? Dakle, imamo ozbiljne, potpuno ozbiljne probleme u Hrvatsku.